Da opština Stara Pazova strateški radi na razvoju i privrednom jačanju govori i činjenica da od ukupno 10 naselja u Staropazovačkoj opštini čak 9 ima usvojene urbanističke planove bez kojih nema gradnje i ostvarivanja investicija. Ozbiljni investitori prvo postavljaju to pitanje, da li uopšte područje u kom žele da investiraju je planski pokriveno ili nije. Zato što znaju i sami koliko procedure traju i ukoliko žele odmah da grade, mnogo im znači da tu postoji, da kažem, svež planski dokument koji je usvojen u prethodnom periodu. Za poslovanje u centralnoj radnoj zoni koja je u potpunosti komunalno opremljena, pored jedne domaće, odlučili su se belgijska i nemačka kompanija. Opština Stara Pazova obezbedila je sredstva za nastavak izgradnje saobraćajnice koja će infrastrukturno unaprediti najmlađu radnu zonu na teritoriji opštine. Koristimo svaki mogući konkurs da u sufinansiranju sa pokrajinskim republičkim fondovima ulažemo u infrastrukturu u industrijskim zonama. Mi sada već imamo potpisan ugovor sa Republičkim ministarstvom privrede izgradnju puta od kružnog toka kod Deleza do kružnog toka kod Volva ili od Nove Pazove do Novih Banovaca, izgradnja puta paralelno uz autoput. Znači, to je u stvari produžetak puta od Lidla prema Volvu i negde to znači da će, ali već tu imamo i dosta prodajnih parcela i u planu rano na proleće da počne izgradnja nekoliko velikih kompanija. Prema rečima nadležnih, kada novodolazeće kompanije zvanično počnu sa poslovanjem u ovoj industrijskoj zoni, hleb za svoje porodice naći će još nekoliko hiljada radnika. Podsetimo, pre 3 godine u ovoj industrijskoj zoni u saradnji sa nemačkim investitorom izgrađeno je 950 metara puta, a nastavkom izgradnje pomenute saobraćajnice odgovorit će se na potrebe privrednika, ali i običnih građana koji će brže stizati iz Novi Banovaca ka Novoj Pazovi ili Vojki i dalje ka autoputu Beograd-Zagreb.